Kako je na današnjoj konferenciji za novinare istakao odbornički kandidat Miloš Colić, grad Pirot je i do sada poklanjao veliku pažnju zaštiti životne sredine. U budućnosti će to biti jedna od centralnih tema. Kada govorimo o zaštiti vode, treba da kažemo da u Pirotu posluje jedno od najboljih javnih preduzeća u Republici Srbiji kada je distribucija vode u pitanju, to je Vodovod i kanalizacija, koji već 20 godina posluje pozitivno, ali pored toga što 20 godina posluje pozitivno, svake godine se odvaja oko 50 miliona dinara za investicije. Zadnjih 10 godina je počeo svoj sistem da uključuje i sela, tako da pored gradske sredine imamo i 23 sela koja su u ovom režimu snabdevanja vodovode. Što se tiče urbane sredine, 100% pokrivenost je vodovodom, a 99% kanalizacijom. U ovoj oblasti realizovani su brojni projekti, a najveći, vredan 16 miliona evra, gradsko postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, prema Colićevim rečima, bit će realizovano početkom naredne godine, jer je ugovor već potpisan. Pirot mora da bude ponosan i na svoju regionalnu deponiju. Pominjući vredne projekte koji su do sada realizovani, Colić je najavio jednu ekskluzivu. Nas očekuju projekti u 24. godini, a to je, pre svega, projekat izgradnje postrojenja za tretman građevinskog otpada, taj projekat je vredan skoro 1 milion eura. A sada za vas sledi jedna ekskluzivna informacija. Kada govorimo o našoj kompostani koja će biti kombinovanog tipa, dakle zatvoren i otvoren sistem, planirano je kompostiranje zelenog, biorazgradivog otpada i mulja iz postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u vrednosti od 6 miliona eura. Na sajtu Evropske investicione banke već je postavljen taj tender. Drugi važan projekat, kako navodi Colić, je izgradnja druge ćelije deponije, vredan 9,5 miliona evra. Uz sve ove projekte, otpadom se upravlja po sistemu cirkularne ekonomije. Naredni segment u ovoj oblasti je čistoća vazduha. Želim prvo da pomenem programe energetske efikasnosti koje imamo. Ove godine smo imali 282 aplikanta, ova godina je najzastupljenija po tom pitanju, ali želim da kažem da za 3 godine koliko sprovodimo ovaj program imamo obuhvaćenih 500 domaćinstava, dakle 500 objekata je obuhvaćeno za 3 godine i 84 miliona dinara. O indikatorima i tome kako merimo, podsjetit ću vas da smo skoro 19 miliona dinara zajedno sa Tiger Tiresom uložili u stanicu za merenje kvaliteta vazduha. Ja ovom prilikom ponovo odajem zahvalnost toj kompaniji zato što je društveno odgovorna, a to je dokaz da grad Pirot ne želi ništa da krije kada je zaštita životne sredine i stanje u vazduhu u pitanju. Kako je Colić naglasio, ono što će promeniti kvalitet života u Pirotu i okolini je gasifikacija. Podsjećam vas da je država Srbija do regulacione stanice u Poljskoj Ržani dovela gasnu interkonekciju. Ono što sledi jeste povezivanje na tu interkonekciju prvo naše energane, a kasnije ne samo Tiger Tiresa, već cele industrijske zone. Međutim, ono čega mi nikada nećemo se odreknemo, to je sekundarna gasifikacija, da sa leve i desne strane Nišave najveće naselja kao što su Novo Tigrovo naselje, Staro Tigrovo naselje, Tanasko Rajić, a i naselje Đeran kasnije, bude obuhvaćeno sekundarnom gasifikacijom gde ćemo direktno da utičemo na smanjenje CO2 u vazduhu, a sa druge strane pružiti ljudima mogućnost da konformnije žive priključkom na ovu mrežu. Colić je podsjetio da se svake godine zasadi više od 1000 sadnica novog drveća, u ovoj više od 1600. To je po njemu izuzetno važno jer Pirot želi da dobije zeleni sertifikat. Sve su ovo dokazi koliko je Pirot učinio na zaštiti životne sredine. U budućnosti će to biti centralna tema, zaključio je Colić.